Puštanjem u rad trafostanice u Vrbnici prisustvovali su direktor Elektromorave Požarevac Marija Lazić, kao i predsjednik opštine Malo Crniće Esidol Perić, koji je ovom prilikom pohvalio saradnju opštine Malo Crniće sa elektrodistribucijom i kazao da će ovaj projekat obezbediti kvalitetnije snabdevanje građana električnom energijom, što je od izuzetnog značaja. U ime opštine Malo Crniće će ovakvu saradnju da nastavimo. Nema razloga da nastavimo i sve u cilju poboljšanja snabdevanja, kvalitetnijeg snabdevanja na teritoriji opštine Malo Crniće električnom energijom. U ime Elektromorave Požarevac Marija Lazić istakla je da će se u velikoj meri poboljšati naponske prilike, pogotovo naselja Vrbnica, i najavila planovi i aktivnosti u godini koja sledi. Svedoci smo još jedne trafostanice koju je Elektromorava Požarevac uradila i koje su u ovoj godini reda veličina preko 150 miliona dinara. Ukupna instalisana snaga trafostanice je 160 kV-ampera i treba reći da u ovoj godini na teritoriji ispostave Malog Crnića investiciona ulaganja su reda veličina od preko 6 miliona dinara. U okviru 2012. godine imamo takođe po 3 km rekonstrukcije niskonaponske mreže i u okviru svih poslovnica i naših ispostava imamo planirane aktivnosti i radimo, znači, da pokrijemo sva područja. Elektromorava Požarevac pokriva 2965 km kvadratnih, 10 poslovnica i ispostava, 8 opština, gradsku opštinu Kostolac i grad Požarevac, a u narednom periodu nastojaće da taj broj poveća, kako bi se zadovoljile potrebe svih stanovnika okolnih mesta.